akcije. Dragi žitelji mjesne zajednice Kučić Kula, dragi gosti iz okolnih krajeva, selam aleikum i dobrodošli na Kučić Kulu. Dobrodošli na predizborni skup pobjedonosne ekipe stranke demokratske akcije Zvornik. Kao što kaže dio teksta jedne pjesme svima nama poznati, ne bi sjala ovako jako ova naša lijepa avlija, ja bi svjetlo zvao mrakom da te nije alija. U tom duhu i poruci iz pročitanog teksta pjesme zamolio bih vas sve da se učenjem Fatihe sjetimo svih oni koji su dali svoje živote za našu domovinu, kao i da se Fatihom sjetimo našeg prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, Rahmetli Alije Izetbegovića. Ridajem lillahi al-Fatiha. Neka im je vječni rahmet. 7. oktobar 2012. godine je dan kada narod Bosne i Hercegovine treba i mora izaći na izbore i reći dosta je više propadanja i uništavanja države od aktuelne vlasti. Morate izaći i reći vrijeme je da se izaberu pravi ljudi koji su i u najgorim i u najboljim trenucima bili uz nas. Ljudi koji će svojim zalaganjima, svojim znanjem i sposobnošću, spojem iskustva i visokoškolovane mladosti povesti nas sve u bolju budućnost i vrati dostojanstvo Bošnjaka koje svi zaslužujemo. To mogu jedino ljudi stranke demokratske akcije. Večerašnji plan i program ovog skupa sastoji se iz dva dijela. Prvi dio predstavljanje i obraćanje kandidata stranke demokratske akcije Zvornik i drugi dio veliko narodno veselje, a za vas svira grupa Zvorničko sjelo. U nastavku programa upoznaćemo vas sa kandidatom ispred stranke demokratske akcije Zvornik za načelnika opštine Zvornik, kao i sa kandidatima za odbornike u Skupštinu opštine Zvornik ispred stranke demokratske akcije. Kako budem prozivao kandidate za navedene funkcije, molim ih naravno ovdje da se svi pojavi. Pa idemo redom. Ili postroji. Kandidat za načelnika opštine Zvornik, gospodin Šaban Ređić. Ne znam je li tu s nama. Šaban Ređić rođen je 23. augusta 49. godine u Donjoj Kamenici, opština Zvornik. Osnovnu srednju školu završio u Zvorniku i Bosanskoj Krupi. Prvi stepen fakulteta organizacije informatike završio u Zagrebu. Osnivač i član od osnivanja bio član glavnog odbora, organizator formiranja regionalnog odbora SDA Srednje Podrinje Zvornik i njegov prvi sekretar, odbornik u Skupštini opštine Zvornik i u tri mandata aktuelni je predsjednik kluba odbornika. Sada ćemo navesti kandidate za odbornike u Skupštini opštine Zvornik. Redni broj 1 i nosilac liste kandidata ispred stranke demokratske akcije za Skupštinu opštine Zvornik, gospodin Nedim Čivić. Nedim Čivić rođen je 14.10.1979. godine u Snagovu, osnovnu i srednju školu završio u Zvorniku i Tuzli, trenutno je student, oženjen i otac dvoje djece. Stalno je nastanjen u Snagovu 99. godine, predsjednik opštinskog izvršnog odbora, član regionalnog odbora stranke demokratske akcije Srednje Podrinje, predsjednik mjesnog odbora Snagovo i član stranke od punoljetstva. Sklon timskom radu, prije političkog angažmana, 8 godina uspješno vodio nevladinu organizaciju, ipak iz Tuzle uspješno realizirajući projekte za mlade, veoma aktivan u široj društvenoj zajednici. Redni broj 2, Isanović Hasija. Rođena 2. juna 1981. godine u Zvorniku, osnovnu i srednju školu završila u Tuzli. Diplomirala na Filozofskom fakultetu u Tuzli i stekla zvanje diplomirani žurnalist. Dugogodišnji član stranke, član opštinskog izvršnog odbora te bila kandidat za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Redni broj 3, Mehmedović Mersad, rođen 22. jula 1978. godine u Donjoj Kamenici. Osnovnu i srednju školu završio u Zvorniku i Lukavcu, stekao zvanje kriminalist, visoka školska sprema na Univerzitetu u Sarajevu.
Trenutno obnaša funkciju sekretara regionalnog odbora SDA Srednje Podrinje Zvornik i predsjednik asocijacije mladije SDA Srednje Podrinje Zvornik, član izvršnog odbora opštinskog odbora SDA Zvornik. Redni broj 4, gospodin Miralemović Ilijaz. Rođen 12.11.83. godine u Križevićima, osnovnu i srednju školu završio u Tuzli. U 2009. godini stekao zvanje diplomirani žurnalist na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Predsjednik mjesnog odbora SDA Križević i potpredsjednik asocijacije mladi SDA Zvornik, član regionalnog odbora SDA Srednje Podrinje Zvornik. Redni broj 5, Velagić Ramiza. Rođena 28.10.68. godine u Donjim Grbacima, srednja stručna sprema, šehidska porodica, član stranke od osnivanja. Redni broj 6, naš Gojkić Mevludin. Rođen 20. januara 81. godine u Đulićima, osnovnu i srednju elektrotehničku školu završio u Živinicama. Predsjednik mjesnog odbora SDA Đulići, član izvršnog odbora SDA Zvoni, oženjen, otac jednog djeteta. Redni broj 7, Vehid Mahmutović. Rođen 6. januara 42. godine u Glumini, osnovnu i srednju školu završio u Zvorniku, te diplomirao u Sarajevu i stekao zvanje diplomirani pravnik. Radio na raznim poslovima u organima uprave opštine Zvornik, sekretar odbrane opštine Zvornik, šef službe za opšte i kadrovske poslove u Drina Trans, sekretar vijeća opštine Sapna i drugim mnogim poslovima. Redni broj 8, Ahmetović Merisa. Rođena 27.10.88. godine u Jošanici, osnovnu i srednju školu završila u Tuzli. Trenutno je apsolvent pravnog fakulteta Sarajevo odjel u Srebrenici. Redni broj 9, Selimović Muradi. Rođen 18. februara 63. godine u Gornjoj Kamenici, osnovnu i srednju školu završio u Zvorniku, diplomirao na Tehnološkom fakultetu u Tuzli i stekao zvanje diplomirani inženjer tehnologije. Redni broj 10, Muhamed Čikarić. Rođen 1. aprila 69. godine u Donjoj Kamenici, osnovnu i srednju školu završio u Zvorniku, fakultet poslovne ekonomije završio u Banja Luci i stekao zvanje diplomirani menadžer javne uprave. Bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine, ratni komandant odreda, bataljona i brigade, dobitnik najvećeg armijskog priznanja Zlatni Ljiljan. Penzioner, otac tri sina, član izvršnog odbora opštinskog vijeća SDA Zvornik i predsjednik savjeta stranke u opštinskom odboru SDA Zvornik. Redni broj 11, Salkanović Aida. Rođena 8. juna 89. godine u Šetićima, osnovnu i srednju školu završila u Tuzli, diplomirala na Filozofskom fakultetu i stekla zvanje nastavnik razredne nastave, član stranke i asocijacije žena opštinskog odbora SDA Zvornik. Redni broj 12, Avdić Nadil. Rođen 27.10.79. godine u Klisi, osnovnu i srednju školu završio u Zvorniku i Tuzli, predsjednik mjesnog odbora SDA Klisa. Redni broj 13, to danas je broj 13, sretan broj, vaš i naš, Mevludin Lupić. Rođen 13. juna 69. godine u Zvorniku, odrastao u skromnoj porodici, patrijarhalno vaspitan i naučen sljedeće, da voli i bori se za svoje, a cijeni i poštuje tuđe. Godine 2004. na lokalnim izborima u Zvorniku ispred stranke demokratske akcije biva sa preko 1000 glasova izabran za odbornika sa pozicije čak 19. mjesta na listi. Ubrzo zatim izabran je za sekretara SDA Zvornik. Jedan je od prvih inicijatora za povrata Bošnjaka u zvorničke krajeve. Često puta bio je svjedok na mnogim suđenjima za ratne zločine, posebno u Beogradu. Oženjen je, ima dvoje djece i sa porodicom živi u Lupama, te sa svojim povratnicima, Bošnjacima, dijeli i dobro i zlo.
Redni broj 14, Mujić Aldina. Redni broj 15, Mujčinović Sanel. Rođen 29. augusta 1984. godine u Zvorniku, aktivan član stranke, diplomirao na Fakultetu poslovne ekonomije u Bijeljini i stekao zvanje diplomirani ekonomist. Redni broj 16, Pahić Beazid. Redni broj 17, Mujčinović Mersiha. Rođena 27.11.76. godine u Zvorniku, član stranke i asocijacije žena opštinskog odbora SDA Zvornik. Srednju školu završila u Zvorniku. Redni broj 18, Hadžić Husein. Redni broj 19, Majlović Rusmir. Nema ni. Redni broj 20, Husejnović Sedina. Redni broj 21, Mujić Huso. Redni broj 22, Hadžić Adnan. I redni broj 23, Omerović Melisa. Molimo vas da ih pozdravimo sve još jednim gromoglasnim aplauzom.